Vodopad Kravica je jedan i od najatraktivnijih lokaliteta u Hercegovini, smješten 3 km nizvodno od Vitine, blizu Ljubuškog. Stvoren je radom rijeke Trebižat pa je kao prirodni fenomen pod zaštitom države i to kao geološki spomenik prirode. Visina vodopada kreće se od 26 do 28 metara s vodenim amfiteatrom ispod vodopada promjera 120 metara. U ljetnim mjesecima zna biti prava gužva jer u jednom danu na vodopad Kravica stigne 60 autobusa s turistima. Iako nema službenih podataka, i turističke zajednice Zapadnohercegovačke županije procijenjuju da ovaj hercegovački biser godišnje podsjeti od 150 do 200 tisuća turista. Zbog obilnih kiša koje ne prestaju padati, vodostaj Trebižata je još uvijek visok, pa trenutačno nema puno posjetitelja. Tek su rijetki iskoristili priliku za fotografiranje i raslađivanje u pličaku. Pitali smo ih za dojmove. Jako je lijepo, a i vrijeme je dobro. Prelijepo je. Vrijeme je mnogo ljepše nego jučer. Veoma je lijepo, ali je i jako vruće. Direktor turističke zajednice Županije Zapadnohercegovačke Grgo Mikolić ističe kako će upravo zbog vremenskih prilika ova sezona malo kasnije početi nego li je to uobičajeno. Međutim, ni Kravica, ni Rijeka Trbiža zbog toga neće biti manje atraktivne, baš zbog novog izgleda Hercegovine, zelenog izgleda Hercegovine i u novije vrijeme Hercegovina koja je, ima zelenu haljinu, za razliku od one prošle sive kamenite, je dodatno atraktivna a osobito, osobito slab, slab kravica zbog obilne količine vode koja se padani slab i slab čini vrlo atraktivnim u tom moru, moru zelenila. Nerijetko smo u prilici gledati egzotične lokacije koje se nalaze daleko od Bosne i Hercegovine i diviti se njihovim prirodnim ljepotama. Maštamo da jednog dana budemo u prilici posjetiti te spomenike prirode, a vjerojatno nismo ni svjesni da su nam neki slični gotovo pred očima. Posjet vodopadu Kravica je zaista nezaboravan doživljaj, pa toplo preporučujemo svima koji do sada nisu imali tu priliku da obvezno posjete jednu od najljepših lokacija u Bosni i Hercegovini.